Ači, pozdrav, sar je MJ, sar kako je digela kva video klip. Pozdrav, mami. Niz mahalu jedan dečak prođe pokraj kuće Ahmeta pogledaše tužni starci što nemaju dece svoje, pozovi ga il do nama. Oči su mu kao tvoje, pozovi ga il do nama. Oči su mu kao tvoje. Pozdrav, Srijeđi.